Neočekivana operacija u Černigovskoj oblasti ruske vojske se nastavlja. Rusi su zauzeli ključne nove tačke. Ruski snagi su tokom specijalne operacije u Černigovskoj oblasti zauzele sela Muravi, Kolos, Novoselovka i ušle u naselje Gremjač. Operacija je izvedena uz podršku udarnih dronova i specijalnih jurišnih grupa, omogućavajući brzo preuzimanje teritorije. Ukrajinske snage, oslabljene zbog premeštanja većine jedinica na Kurski front, nisu uspele da pruže značajni otpor. Prema ukrajinskim vojnim analitičarima, linija fronta se promenila, a prisustvo ruskih trupa u ovim selima potvrđeno je i na njihovim mapama. Ova operacija ima za cilj diverziju, slabljenje ukrajinske odbrane i jačanje ruskih pozicija u pograničnom području. Podsećanja radi, juče su bile samo dva sela oslobođena, a danas u toku dana se pojavila vest i za ova dva ostala sela, to jest za Kolos i Novoselovku. Mi nastavljamo da pratimo svakako i dešavanje na ovom delu fronta i na ostalim delima fronta, zato ostanite sa nama pritiskom na dugme subscribe.